Sveti mučenik Karp. Sveti mučenici Karp i Papila. Karp beše episkop tijatirski, a Papila đakon. Rodom behu iz Pergama, gde najzad i postradaše za veru Hristovu od opakog namesnika Valerija. A u vreme carovanja Dekijeva, veza ih Valerije za konje i otera u Sart, gde ih baci na ljute muke, no angel Božji javi im se, isceli ih od rana i ukrepi. Sluga Karpov, Agatodor, sledovaše s velikom žalošću svome gospodaru, dok i njega ne uzeše na mučenje. Potom ih Valerije ponova veza za konje i Sarda dovuče u Pergam. Kada Karpa svetog vezaše za drvo i toliko šibaše da mu sve telo u rane pretvoriše i krv njegova potokom zemlju napoji. Nasmeja se sveti Karp usred tih strašnih muka. Kada ga pitaju zašto se smeje, odgovori sveti mučenik, da vide nebesa otvorena i gospoda gde sedi na prestolu, sa heruvimima i serafimima u naokolo. Prilikom mučenja Papile, ovaj sveti mučenik molitvom isceli jednog čoveka, slepog u jedno oko, i mnogi videvši verovaš u Hrista gospoda. Vrgnuti pred zverove mučenici ostaše nepovređeni. Kada ih baciše u peć ognjenu, to vide Agatonika, sestra Papilina, pa i ona uskoči u oganj. No oganj ih ne opali. Najzad ih sve mačem posekoše 251. godine. I tako posle dobrih podviga primiše venac slave u carstvu Hristovom.